Radovi na uređenju ulica Branka Dučića i Milosava Stikovića su u završnoj fazi. Korupciju u zdravstvu građani i građanke sada mogu da prijave putem SMS poruke. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas slave praznik Vaznesenja Gospodnjeg, u narodu poznat kao Spasovdan. Ovog vikenda održat će se 14. međunarodna turistička manifestacija Limska regata Plav Prijepolje. Prijavljivanje za učešće u akciji Za Prijepolje u cveću još traje. U četvrtak promenljivo oblačno, ponegde sa lokalnim pljuskovima i maksimalnom dnevnom temperaturom do 21 stepen. Ovo su vesti televizije Forum, ja sam Mirela Fazlić. Uz sanaciju kolovoza u ulicama Branka Dučića i Milosava Stikovića rade se i pešačke staze što će doprineti bezbednijem kretanju pešaka. Posle više od dve decenije na red je došlo i uređenje ulice Branka Dučića pored elektrodistribucije, a sve u sklopu sanacije šest gradskih ulica i uređenja Prijepolja u oči jubilarnih mosi. Radove finansira Ministarstvo saobraćaja. To su ulice koje su bile zaista mnogo propale, dotrajale i koje je bio red da se rade nakon 30 ili bog zna koliko godina. Neka vrednost koju smo mi, sa kojom smo konkurisali, stvari, projekti i predmeti predračuni za ove ulice je bila negde oko 94 miliona i to je nešto što je ministarstvo odobrilo, to je što su nam dali ovlašćenje za raspisivanje tendera. Na tenderu, zahvaljujući znači toj tenderskoj utakmici, taj iznos nešto niži, za 25% je stvari niži, to je 72 miliona, ono što finansira ministarstvo saobraćaja. Građani ovog dela grada imaju primedbu što nisu zamenjeni i viršnjaci. Pa po nalogu naručujaca posla opštine Prijepolje izvršili su neke, a na moju sugestiju, izvršili su neke lekarne kompenzacije na stojičnjaka koji su relativno dobrom stanju, pojedini se mogu zamijeniti. Urađena je ova pešačka staza, još nije završena, su rada još u toku, a na ovom dijelu ulice primećujete da nije postojala trotoara. Kvalitet asfalta ugrađenog? Kvalitet asfalta je zadovoljavajući, o čemu će biti dostavljeni atesti, jer radovi nisu još ni završeni. Hoće li biti uređeni parking prostor? Parking prostor koji vi vidite ovdje, on je u privatnom vlasništvu, većina u privatnom vlasništvu, zahvaljujući vlasnicima, i ja im se zahvaljujem ovom prilikom, što su nam dozvolili da za vreme Mosta igara koristimo taj parking, mi smo ga poravnali, taj plato. Šta je do sada urađeno, a šta je još ostalo da se odradi u ulici Milosava Stikovića? Još je zamena tamponskog materijala, urađeno je BMS 22 asfalt kao podloga, i onda je urađen završni sloj asfalta B11. U kojoj dužini? U dužini od oko blizu 500 metara. Ivičnjaci su na dosta mjesta oštećeni. Hoće li tu biti zamene? Biće zamena ovih ivičnjaka koji su oštećeni. Da li u planu trotoari da se rade? U planu je da se urade trotoari, to je na ovom potezu od mosta do Bandukine česme. Kada će ti radovi krenuti? Pa čim vremenski uslovi dozvole, danas je kišno vrijeme i radi se na mnogo mjesta, nemamo dovoljno izvođača. I ovdje pitanje, koliko je izvođač radova ispoštovao standarde u ovim poslovima? Isti su uslovi zakonski, dobit ćemo atestirani ugrađeni materijal na tampon i na asfalt. Dobra vest stiže i za žitelje Polimske ulice. Svi trotoari u Polimskoj ulici će se raditi, a ono Jazija Musabegovića će se raditi samo kolovo. I Hođić i Zilđovi su sigurni da će svi započeti radovi biti kvalitetno odrađeni i završeni do početka jula i međuopštinskih omladinskih sportskih igara. Građani i građanke Srbije sada korupciju u zdravstvu mogu da prijave putem SMS poruke. Projekat koji je pokrenulo Udruženje Srbija u pokretu uz podršku Ministarstva zdravlja, Agencije za borbu protiv korupcije i UNDP-a, predstavljen je na konferenciji za novinare. Jer činjenica da je percepcija građana, da je među političarima, a zatim među zdravstvenim radnicima najzastupljenija korupcija, je naravno crveno svetlo zapravo i za Ministarstvo zdravlja i za čitavu vladu. Kad bilo ko od naših građana ode u zdravstvenu ustanovu ili po bilo kakvu zdravstvenu uslugu, on očekuje stručnost i humanost i sigurno da smo svi najosjetljiviji kada je u pitanju bilo koji oblik korupcije u zdravstvu. Korupciju u zdravstvu
Uglavnom neki dele na malu i veliku. Meni ta podela nije baš najjasnija, ali svejedno neka i tako. Ako se može prihvatiti takva neka podela, verovatno je velika ona koja proističe iz sistemski nerešenih pitanja na zakonodavnom planu. Građani i građanke korupciju u zdravstvu mogu da prijave putem SMS poruke na broj telefona 061-24-444-24 po ceni standardne poruke. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas slave praznik Vaznesenja Gospodnjeg. Današnji praznik, za koji se u narodu uobičajeno kaže Spasovdan, jedan je od 10 praznika posvećenih Hristu i spada u pokretne praznike, uvek pada u četvrtak, 40 dana posle Vaskrsa. Spasovdan je u istoriji Srbije vezan i za 1349. godinu, kada je proglašen najveći istorijsko-pravni dokument Srpske srednjovekovne države, Dušanov zakonik. Spasovdan je i slava Beograda u spomen na 1403. godinu, kada je despot Stefan Lazarević proglasio Beograd prestonicom Srbije. Od 14. do 16. juna ove godine održat će se 14. po redu međunarodna turistička manifestacija Limska regata Plav Prijepolje. Tradicionalno Limska regata održava se poslednje nedelje maja, ali ove godine održat će se polovinom juna zbog loših vremenskih prilika u proteklom periodu. Start regate jeste na samom izvorištu Lima, u Plavu. Cilj je da se pređe 130 km za 3 dana, otprilike po 40 km svaki dan. Znači, cilj je u Prijepolju, na najatraktivnijoj plaži po mnogima Petrovac. Osim znači, krajnje i početne tačke, regata prolazi još kroz gradove Andrejevicu, Plav i Berane, i Bjelopolje, koji su također organizatori ove manifestacije. Kampovi su locirani u Bjelom polju i Beranama. Ove godine očekuje se oko 100 učesnika regate. Prijave još nisu zaokružene, imamo ekipe naravno iz Srbije, Crne Gore, ali iz Bosne, tako da svake godine se radi na popularizaciji, omasovljenju regate i u tome uspevamo. Za vikend se očekuje lepše vreme, te je mogućnost ponovnog odlaganja regate isključena. Vremensku prognozu pomno pratimo, tako da je sada sve pod kontrolom. Vodostaj Lima je adekvatan, što nam je vrlo bitno, tako da će se regata svakako održati. Sada što se tiče sigurnosti koja je primatna ovoj regati, o sigurnosti se dosta vodi računa. Pored dežurnih službi, znači tu su službe hitne pomoći, zatim vatrogasne službe u Crnoj Gori i slično, tu će na raspolaganju biti kajakaši, obučeni skiperi, zatim oprema je vrlo bitno naglasiti da je kompletna i da je vrlo profesionalna, tako da smo o bezbednosti vodili računa i nadamo se da će sve proći u najboljem redu. Organizatori 14. međunarodne regate su turističke organizacije i rafting klubovi iz opština Plav, Bjelopolje, Andrijevica, Berane i Prijepolje. Naše sugrađanke i sugrađani još imaju vremena da se prijave za učešće u akciji Za Prijepolje u cveću. Zbog kišovitog juna produžili smo rok za prijavu za učešće u petoj po redu akciji kojom svi zajedno doprinosimo lepšoj, čistijoj i zdravijoj životnoj sredini. Sa najavljenim prolepšanjem vremena, rad, ljubav prema cveću i osjećaj za lepo naših sugrađanki i sugrađana doći će do izražaja. Sve prijavljene bašte, balkoni i uređene javne površine trudom građana i građanki će biti snimljeni. Naši gledaoci i gledateljke će putem SMS-a glasati za najuređenije, a svečano proglašenje pobednika uz vredne nagrade bit će sredinom avgusta. U četvrtak promenljivo oblačno, ponegde sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Minimalna temperatura oko 15, a maksimalna dnevna do 21 stepen. Narednih dana sunčano i još toplije, ali u brdsko-planinskim predelima očekuje se i lokalni razvoj oblačnosti. Početkom i sredinom sljedeće sedmice očekuju se tropske vrućine. Ovog juna u S-Komercu Merix zeleni čaj i jasmin 3 kg 349 dinara, Mer deterđen za sudove više vrsta 500 ml 69 dinara.
U nastavku sledi kratko podsjećanje na najvažnije događaje ovog izdanja emisije Vesti. Radovi na uređenju ulica Branka Dučića i Milosava Stikovića su u završnoj fazi. Korupciju u zdravstvu građani i građanke sada mogu da prijave putem SMS poruke. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas slave praznik Vaznesenja Gospodnjeg, u narodu poznat kao Spasovdan. Ovog vikenda održat će se 14. međunarodna turistička manifestacija Limska regata Plav Prijepolje. Prijavljivanje za učešće u akciji Za Prijepolje u cveću još traje. U četvrtak promenljivo oblačno, ponegde sa lokalnim pljuskovima i maksimalnom dnevnom temperaturom do 21 stepen. Poštovani gledalci, bilo je to sve za ovo izdanje emisije Vesti televizije Forum. Hvala vam na pažnji i prijatno!